I poštovani gledajte YouTube kanala Zengije TV, dobrodošli u prvo četvrt finale utakmice Vogošćanskog ljeta između Queens Park Rangersa i Maribora. Sušom u kiša. Ajde, dobro, ne vidim. Prvo četvrt finale češnjeg turnira. Brani Julio Cesar. Oh, brani Goma Handanović. Thank you.
Ajde, Bog ti dao. Nije opsa. Još malo vremena da ne bude nerešeno nigde. Ovo. Penal će vući to biti. I pobjednika ćemo doznat na penalima. Jedan u ovadi, Queen's Park. Julio Cesar. Tri od tri za gost domaćina. Vesijak. I još je. Druga odbrana. Thank you.
I gotovo je, Queen's Park Rangers je u finalu, polufinalu Vogončarskog ljeta pobijedili su Maribora sa 4-1 nakon penala, regularni tok završen 1-1. Sutra igramo drugi duel četvrtfinala, Osijek, Spiljfajngung, Greuther Fürth, to je za večeras gotovo, čao!